Idite još malo vamo, slonite se gore, nek vi prođu. Još malo priđite na prijed, nek vi. Još malo samo ovo dugo čaše na prijed, ono priđite. Nek uđu. Čalava ti kar. Ne, kada se. Ajde se. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Zahvala pripada Allahu gospodaru svjetova, milostivom, samilostivom, vladaru svjetovih dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan na oba svijeta. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa, nema mu sreće, ni na ovom svijetu. Pa molimo Allah gospodaru svjetova da nas uputi, učini srećni. Amin, ja rabbel alamin. Neka je selam i salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Njegovu porodicu, njegove sahabi, sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ja rabbel alamin. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavatu na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koristim priliku da se zahvalim kolegi Selmu Efendi, da se zahvalim džamijskom odboru i svima vama koji ste smogli snage, što kažu, po ovoj poledici, po ovoj hladnoći, da dođete sigurno radi Allaha subhanahu wa ta'ala da nešto naučimo novo o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Pa eto, i vas svi u kojoj sam spomenuo, molim Allaha da vas obilato nagradi. Prije nego što započnem sa temom koju sam htio da pričam, moram ovo što je Efendija pozvao na to pečenje da povežem sa pričom Džabira radijallahu anhu. Abdullah ibn Džabir. Poznati ashab, tako? Drug Allahovog poslanika. Kažu, nekad, koji je bio s nama na posljednjoj džumi, baš smo njega spominjali, nekad bi znao da napravi neke korake za koje bi ga ukorili. Nekad bi znao da napravi neki detalj. Pazite, hoće sa Allahovim poslanikom da trguje. I sad Allahov poslanik zna da je on mnogo, što kažu, ono čovjek koji je ponizan, može lahko da se prevari. I sad cenka se Allahov poslanik za njim, za Kamilu. Cenka se i faktički mu on dade Kamilu džabe, taj džabir. Skroz malo neku cijenu napravi. I kaže Allahov poslanik, još plus, nekad je ta Kamila dok dođeš do Medine. Kad dođeš do Medine, to bilo van Medine, kad dođeš do Medine, dođi da ti damo pare i da nam ostaviš Kamilu. Kaže, hoću Allahov poslanik, međutim on ne razmišlja o toj cijeni. E kaže Allahov poslanik na kraju, uzmi i Kamilu i evo ti pare. I nemoj više nikada trguješ ni sa kim. Nemoj da trguješ sa ljudima. Kaže, što Allahov poslanice? Kada ti si previše dobar, da ćeš robu džabe da ti ljudi odnesu. I kaže, ovaj džabir znao bi ponekad da napravi po neki korak, žena bi ga ukorila za neke stvari. Slično kao sad naš efendija, ono, alhamdulillah, zna da ima beričeta tu, kaže, svi ste pozvani. E sad mora da ima sigurno desetoro jagnjadi, ja mislim. Tako da za sviju desetoro jagnjadi ćemo poklopiti ko Bog da je jagnjadi. Mi iz Mehove džamije smo poznati da jedemo po dvojica jagnje. Znači, ovdje će morat ima veliki beričet. Kopaju ashabi hendek da se zaštite od mušrika Meke kojih je došlo 10.000. Hendek je ogromno širok, ogromno dugačak ili puno dugačak. Kopaju hendek, kopaju, kaže, njih 1000 neprekidno kopa hendek. I kaže, pa ste 1000 ljudi kopa hendek. Taj rov veliki. Da se zaštite, da ne mogu konji da ga preskoče, treba kopalo se, kaže, mjesec i nešto taj hendek se kopao, rov. I gladuju muslimani. Džabir pogleda, poslanik svezao dva kamena, pritegao želudac, da bi smanjio i utolio glad. Drugi ashabi po jedan kamen stavili i kopaju. E, zamislite, tu nije imalo neko da je debel, tu nije imalo neko da ima viška, da boluje, ne znam, boli ga kičma debljine, boli ga ovo debljine, nije imalo tija. Jer, kaže, kad ih pritisne, još plus radiš, još pritisne želudac. Kaže, on to pije sve što ima redom. I, kaže, Džabir gleda, ode kući kod žene i kaže, o žena, mi imamo ovo jarence,
Hajde moja renter za koljemo da pohranimo i da nahranimo Allahovog poslanika i njegove ashabe, da im priredimo malo neki ručak. Kaže ona, dobro, ali obrati pažnju, odima za 7 do 10 ljudi. Od 7 do 10 ljudi, ne mora da vedeš mnogo ljudi, pa da pogriješiš. I stava priča. I kaže, Džabir ode kod poslanika. Kaže, Allahov poslaniče, pričao sam sa ženom. Imamo jarence kod kući. Ono je dovoljno za 7-8 ljudi. Uzmi Ebu Bekra, Omera, Ebu Hureyru, uzmi ve tu oko tebe koji su stalno i dođite, a ne mola poslaniče više da dovodiš nikom. Što reče to Džabir, Allaho poslanik, isto ko ono grom iz vedra neba. Ovi koji kopate hendek, svi po Džabira. Kada Džabir, subhanallah, šta će reći žena? Šta će reći džabirski odbor? Subhanallah, ja ih podnosim. Kaže, subhanallah, šta će reći žena? Prvom polo, šta će žena? Pusti se drugo, ako će žena se opravda. Kaže, Allaho poslanik, kaže Džabiru, idi kući. I nemoj niko više ništa prstom da je tako tu hranu. Kaže Džabir, o ženo, dolazi Allaho poslanik. Koliko dolazi? Kaže Allaho poslanik, iz jazu, što? Kaže, 1000 ljudi. Subhanallah, šta sam ti rekla? Šta sam ti rekla, koliko ljudi ti vedeš? Kaže, vallahi nisam ja ne zove, ja zvao sam Allahov poslanika, on odmah skoči pozva. Ne mogu da reknem, nemoj da dolazite. Ne mogu nikom da zabranim. Šta sam mogao drugo da reknem nego? Bujrom te svi. Šta ti je rekao Allahov poslanik, kaže žena? Kaže, rekao mi je nemoj niko više prstom, ništa da je tako. To kako je tako je? Kaže, poslušaj Allahov poslanik, odani se, i ja tu dalje. Dolazi Allahov poslanik i tu hranu on miješa svojom rukom. Zabija znači ruku, tu hranu i miješa. I kaže, neka ulazi po 10 ljudi. Pa su ulazili po 10, ulazili, jeli, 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 svi se ne jeli. Završeno, kaže Allahoposlanik Džabiru, ponesi komšijama, nosi redu. Kaže, nosi, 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 nosi. Kaže, uzmi tvoju porodicu da jede. Porodica, jedi, jedi. Kaže, Džabir stoji gleda, kaže, ešhedu en neke rasuloma. Svjedočim da si ti poslanik. Svjedočim da si ti poslanik, selamo, ne svjedočimo da si ti poslanik. Ne znam koliko će imati. Ne svjedočimo da si poslanik, ne znamo koliko će imat, ali Allah da ebe ni četa, da ne bude, što kažu, nismo željni, alhamdulillah, jede se i pije se. I u većini slučajeva ta hrana nam na kraju naškodi, jer mi ne trošimo hranu ko što je trošio ashabi, vidjeli ste, i ne gladujemo ko su oni gladovali. Kaže, desilo bi se po 40 dana da poslanik ne bi pojeo ništa kuhano ili pečeno. Ne bi se naložila vatra po 40 dana. Šta bi to značilo? Kaže, jeli bi hurme, jeli bi maslinovo ulje i to bi bilo to što bi se jelo. E zato njima nije škodilo to meso koje bi jeli mnogo, što kažu, daleko od obroka do obroka. A nama koji jedemo po 3 puta dnevno meso i tešku hranu, i ne trošimo to nigdje, normalno da imamo i pritisak i šećer i ne znam ti druge razne bolesti i tako dalje, nego treba čovjek da što manje i što da mu bude lakša hrana. Kaže Allahov poslanik, ja se pričam, neko će mi reći ko ona Miroljub Petrović, kaže nam je doktor, ne moram ti pričat o zdravo istani lati, ne moram ti samo pričat, neko će reći da ti pričaš, a nema toga ništa. Hoće da kaže poslanik, što kaže, nažalost, ne praktikujemo kako treba, kaže Allahov poslanik, dovoljno je samo nekoliko zalogaja dnevno insanu. Pazite, nekoliko zalogaja dnevno da mu kičma ostane uspravna. Da mu kičma ostane uspravna, znači da se ne presavi od gladi, da ne propadne od gladi, da ne boluje od gladi, kaže samo nekoliko zalogaja. E šta misliš koliko je to nama nekoliko zalogaja? Kad bi mi naši ja nekoliko brojali, mi ono posle svakog obroka naučio nas neko još po 40 imamo pravo. Pa alhamdulillah, kaže, imaš 40, stani, pa povrati još 40. Posle svakog obroka, tako da pravimo taj problem. Uglavnom, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi džamijski odbor, efendiju, što je ovo bio iskren, pozvao su ja. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da podari berečita. Beričita. Vraćamo se na predavanje. Ovdje, sad trenutno, u ovoj džamiji prepoznao sam jednog čovjeka koji je bio 94. ovdje u ovoj džamiji i nikog više. 94. ja sam ovdje bio muezin. Tad sam im bio 7. razred osnovne škole. Desilo se da je Irfan Efendije Hafiz, Irfan koji je u susednoj džamiji, bio je 3. ili 4. godine medrese, on stariji od mene, i došlo vrijeme da se ide na ramazansku praksu.
Ja sam tad išao u Mejtep, ovdje kod gdje on sad imam, tu je bio Jusuf Mekić, efendija, preselio nam, Allah podari dženetu. Tu sam kod njega bio u tom Mektebu, počeo sam to prike možda četvrti ili peti razred kad sam bio. Naučio pomalo harfove, naučio te osnovne stvari i nema irfan nikog da nađe da ga mijenja za Ramazan. Pazite, za ramazanski muezin ne mogu teško biti. To ko nije bio, ne zna. Jer tad imami imaju mnogo više obaveza i mnogo više faktički ostavljaju džamiju novim drugim namazima mimo teravija nego drugim mjesecima. I onda irfan me ubjeđuje. Da nisam ni učio to, rekao, ne znam ti ja to, lahami, ne znam ono kako ide posle tamo, sve ono, treba muezin, još ono za teravije, još sve ono, kada sve ću ti ja ono napisat. I on mi to napiše i ja sedmi razred se usudim da bude muezin ovdje u ovoj džami. Tad je bio Mula Hajdi imam, živeo je gore negdje čim se preko puta, preselio je, molim Allah spantali njemu da podari dženet. Ova džamija je bila jedna od džamija koja je malo više bila zapuštena u tom vremenu. Sećam se, ja sam predvodio akšan, zamislite, taj šejh koji tek harfove naučio, ali nije imalo drugi niko da bi zamijenio efendiju tad. Efendija ne dođe na akšan, ovdje je po nekih skupova. I ja bi tad predvodio i po ode i kindiju, akšan, ja ciju nisam, muezinio sam tad. I mnogo bi mi teško bilo, i za mene je bilo 3-4 čovjeka samo, niko više. Mnogo mali broj je uopšte u pazaru tad i klanjao ljudi, a posebno u ovoj džami. Dosta je znači bio slab džema, džamija zapuštena bila i tako dalje. U smislu zapuštena, jer trebalo je mnogo financija da se to i renovira, da se sredi, a i ljudi nisu bili u tom vremenu svesni, a nije se ni malo ko dana što se ima. Hvala Allah. Jedan zanimljiv detalj, moja kuća odavde je daleko, ko zna gdje je Šutenovac, gorni Šutenovac, ko zna da tad, nažalost, mi i sad imam ulica gdje nema uličnog osvjetljenje ili rasvete, zamislite, živimo u ovom vremenu, sad živimo ili tom nekom savremenom, nema rasvete, u tom vremenu baš ništa. Baš nikakve rasvete nije imalo, posebno Šutenovac, mi smo dobili asfalt prije 2 ili 3 godine u Šutenovcu, a zamislite, to je bilo 93. ili 94. godine, ratno stanje u Bosni, ja sam dolazio na akšan ovdje, vraćao se sjecije sam, 7. ili 6. razlog, znači nije mi nikako bilo drago i dan danas kad se sjetim tog vremena imam stresove od toga. Što znači stresove? Ko zna, većina vas ne zna, jedna livada iza moje kuće, tu i dan danas ne smije da se prođe, koliko ima tu lutalica, koliko ima tu paščadi, pušćeni, što kažu, no, pa ko vukovi, morali smo malo, malo pa da preskačemo preko tuđih ograda kad bi nas jurila ta paščad noću. Nije nam bilo ni malo, znači jednostavno i lako da dođemo do ove džamije, a isti je ovaj zimski period ko sad su vanla. Isto sad, znači ko sad ovo vrijeme, odmah se zmrači, odmah dok kreneš od kuće mrak, dok dođeš do ovdje, pa sam nosio sendvič. Znači to mi je bio iftar. Sendvič nije bilo ovo pečenje, ko sad se jede, pečenje je bilo mnogo rijetko, ja pečenje sam naučio da jedem tek kad sam napunio 25 godina, možda i tako otprilike, 20. godina, 22-3, u Saudskoj Arabiji. Prije toga ni se to jelo, ni se to znalo, ima to neko pečenje, ni se to pa malo skuha, po neko nađe, po nešto skuha, pa sulj, mjese i to je bilo to. Nije imalo ko danas, malo, malo pečenje, malo, malo, hajde moram više da uopće pečenje da živimo. Pa zato je beričet koji mi poričemo, Allah nam otvorio sa svih strana, da toga nije imalo. Nego napravio bi se po neki sandvič, majke bi spekla po neki hljeb, po nešto bi stavio hljeb i klanjao bi ovdje akšan, sam ponekad sa ta 2-3 čoveka i onda bi otišli zajedno kod Jusufa, dole kažem ja odem dole kod Jusufa, on nije išao kući, klanio bi tu i on akšan i sa svoja 2-3 džematlije tu, nekad imalo i što kažu onih omladinaca i tih muezina koji su bili kod njega, ta džamija dole bila mnogo aktivnija nego ova i dole nekako bio centar, dole mnogo imalo djece, učilo mnogo djece kod njega, mnogo bilo razrađenije i stariji koji su, oni to znaju. I ja bi odavde otočuo dole, ne bi još ništa ni jeo ni pio dok ne bi stigao kod njega. E kod njega dole kad stignem, oni me čekaju, bismiletom, što kažu na safran i lonske, neke kese prostrijemo i tu bismo jeli to što smo donijeli od kuće da jedemo. Iftario bi, tu bi se deo s njima, kad dođe vrijeme, onda opet se vrati muezini za teravije, opet razmišljam kako sad da se vratim kroz taj mrkli mrak da dođem do kuće. Pa opet gledam sa efendijom Jusufom, on ide gore do hađata, haj u harmije do hađata, gore s njim idem polako. Pa on čeka kod džamije njegove, pa mi zajedno opet gore negdje do sale sportova,
od Vukarđe, pa bi poslije dole opet polako, mrkli mrak. Onda uvijek imalo onih momčića oko onih baraka, koji su voljeli da prave probleme, koji su, eto njih po peštorica, mi sami kad smo, oni su nas to zadirkivali, svađe su bile. Oni namo kad dođu posle na bob stazu kod nas u Štenac, im to vratimo. I tako da uvijek gledaš ko je sljedeći sad da te napadne. Gdje se sad, kako ćeš da prođeš? Djeca, kažem ponovo, djeca. Ali eto, hvala Allahu, neki moj početak, eto malo kaže, ozbiljniji početak bio je u ovoj džami ovdje. I drago mi je što smo noćas ovdje zajedno i što vidim da je ova džamija dobila poseban sjaj, da je ova džamija, hvala Allahu, procvetala, tako reći, a i džamat, alhamdulillah. Molim Allah, gospodar svjetova, da vam podari hajra, da vam podari bereketa, da vam podari, što kažu i naš stari, hušnut luka, odnosno da zbijete safove ko treba, da ne dolazi do rasprava, do svađa, do problema, gdje se god pojave rasprave, svađe, gdje se pravi, tu pucađama. Nego treba svako da razmisli polako, bit će se ko Bog da dobro. Nećemo da vršimo pritisak, nećemo ove, nećemo, svako treba, što kažu, da radi u ime Allaha koliko može, i da se vodi računa o svakom insanu, da ne dođe u situacija da neko beži, beži iz džamije. Ja sam noćas već završio ders, ali htio sam nešto drugo da pričam, ovo sad se razvija za pričan. A to je iskušenje bolesti. Nema insana koji nema tih iskušenja. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je bolest. Neko će reći, pa što li je to? Allah stvorio bolest. Nemamo pravo da pitamo Allaha zbog čega je to stvorio. Nemamo pravo da pitamo Allaha određene stvari, on radi iz njegove mudrosti i mi ne treba da zapitkujemo zbog čega. Neko će reći onda zbog čega Allah stvorio smrt. Neko će reći zbog čega Allah stvorio drugar i ostala iskušenja. Pa ne bi malo kraja zapitkivanja, a to ne dolikuje vjernicima da zapitkuju. Nama je da kažemo gospodaru hvala ti na svemu, ti znaš šta radiš i ti znaš kako određuješ i šta određuješ. Mi živimo danas u vremenu u kojem su se pojavile mnogobrojne teške bolesti. Mnogobrojne teške bolesti. Prije nekoliko, možda nema ni sad, dva, video, ovdje iz Novog Pazara, žena koja je živjela negdje gore po Evropi, 43-44 godine, peše preselila. Znači, nema više ono čekaš da neko ne puni 70-80 pa da preseli. Nije ni tad imalo u ta stara vremena, ali je bilo mnogo manje tako brzi smrti. Jer Allah poslanik me nego vijestio da će doći vrijeme pred sudnji dan kad će ljudi mnogo umirati i mnogo brze smrće se pojavi. A mnogo će ljudi umirati. Kaže Allah poslanik, i pojavit će se harč. Kaže ovo, potiče, šta je herč? Kru to vremeno shvatiti šta je herč? Kaže, mnoštvo smrti, ubijanja. I kaže, čovjek neće znat zbog čega je ubijan ili neće moći, kaže, da se otkrije zbog čega je preselio, šta je razlog, ali kaže, mnogo će ljudi odlazi s ovoga svijeta. Zato insan, vjernik, treba da se uvijek spremi za odlazak s ovoga svijeta. Da uvijek bude spreman za ta neka iskušenja koja mogu da ga pogode. Nema insana koji neće osjetiti bolest na ovome svijetu. Mnogo teško da neko smije da garantuje to, kažem, normalno ne smije nikako, eto, i isto kaže ovaj tamo koji nije vjernik, da kaže, ja garantujem, mene neće pogoditi. Ni oni čak u to neće reći. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, kažu neki islamski mudrost od stvaranja, ne znamo tačno, to je kao jedna mudrost, što je Allah stvorio bolest, jeste da znamo vrijednost zdravlja i kako da mu zahvaljujemo dok smo zdravi, da ne zaboravimo to. A mi, nažalost, kad smo zdravi, uzoholimo se. Mi, nažalost, kad smo zdravi, ne vidimo ništa, gazimo ljude. A vallaj, samo jedna mala sitnica preokrene ti cijeli život. Sve ti želje uništi, sve ti ciljeve pomuti, ostane ti samo jedna želja ili jedan cilj, a to je kako da ozdravim i da se vratim ko što sam bio. Pa ti ne pada na pamet onaj tamo što te opsovao, što te nešto ogovarao, da maknite mi ga, ne interesuje me. Pa ne znam ti ovaj ti nešto uzao za kinuta, da maknite mi ga, ne interesuje me. Samo da bi meni da se vrati ili mi se mahne ova moja muka, da mi se vrati zdravlje, da mi se mahne ova moja muka. Sve bi na svijetu do, ne treba mi ništa. Evo ti Porsche, šta će mi Porsche kad sam bolan, treba mi ništa. Evo ti kuću, tri sprata, šta će mi kad sam bolan, treba mi ništa. Evo ti ne znam, da ništa mi ne treba.
Nema više nikakvih ciljeva, nema više nikakvih želja, želja jedna samo ostaje, to je Allahu dragi vrati mi zdravlje, Allahu dragi povrati me kor sam bio. Pazite vi u desi, ova sad saobraćajna nesreća koje se dešavaju, ja znam dosta ljudi koji su stali teški invalidi, nepokretni 100% posle tih udesa. Šta mislite njihova želja koja je? Samo ponovo da zgazi na noge, ništa drugo. Jednom sam to i pričao, verujte, ja sam ovo zaboravio, podavno sam pričao. U Saudijskoj Arabiji, jedan mladić, taj sam gledao ders, jedan mladić sedi kao ovo ja sad sedim, i dole se ne vide njegove noge, ne vidi se ništa, on sedi i sad ti kad ga gledaš oko, normalno deluje, sve lijepo. I priča, kad sam bio mladić, imao sam želju da završim osnovnu školu, pa sam završio. Pa sam odredio ili odlučio da završim školu za oficira, pa sam završio. Pa sam, kaže, zaposlio se kao oficir. Veliki činovnik, dobra plata, kaže, sve uspešno. Pa sam zaprosio devojku, pa je ona pristala, kaže, hoće da mu uzme, sve super, nije bilo svadba, hoće da mu uzme, super, sve. Kaže, jednom, vozili smo se nas nekoliko auto. Desio se udes i prošlo je neko vrijeme kad sam se probudio, svi moji snovi pali su u vodu. Sad ne treba mi ili nemam ništa od škole što sam završio, nebitna mi škola. Nemam ništa više od posla kojeg sam radio, nema posla. Više plata, ne interesuje mi ni plata. Ona devojka mi se, kaže, ostavila me, odnosno više me ne interesuje, odnosno nju ja više ne interesujem. Ostavila me, otišla je drugome. Sad imam samo jednu jedinu ženu. Kako da ustanem i da prohodam na svoje noge ponovo. Pomeriše kada dole vidi se on invalid u kolicima sedi. Kaže, samo bi mi bilo ta glavna želja da još jednom kročim na svoje noge makar dva koraka da uradim. Neki kažu da je on napravio jedan veliki izum. Možda ste imali priliku da vidite kolica koja se mogu spuštati sama na stepenice. Kolica na stepenici idu. Imaju neki točkovi. Kada dolazi Jusuf Estes kod nas, ako se sjećate prije 5-6 godina, mi smo mu od nekud nabavili bili ta kolica da se ilazi niz one naše stepenice gore u džami i da se penje. Međutim, on ne htje da ih koristi. Čovjek ima problem sa kukom, ne može se vidjeti nogu. Kaže, pazite su malo kakav je to, što kažu, insan, kakav je to, sila od insana. Kaže, ne mogu da vidim, ne mogu da dozvolim da me neko vidi da sam nesposoban. Nego kaže, neću, maljem da kolicu. Kada mi se neko smije, ja vozim u kolicu. I jednom probasmo, ne htje da šanse više nema, da nego pomalo poskoči, pa gleda kad nema nikoga da uđe u džamiju. Kaže, nemoj da ima neko na stepenice kad se pijem i kad si lazim. Zatvorite vrata dok se ja ne popnem gore. Da ne bi ljudi gledali, kaže, neću da dozvolim da me neko sažaljeva. Pazite kakav to insan beš. Neću da dozvolim da me neko sažaljeva. On mogaše da hodi ovako normalno na ravno. A kad je na stepenice ne može da korača. Nego baš mu teško i daš. I kaže, ovaj mladić o kojem je sad pričasno, kaže, on je napravio te tako lice, njegov patent. Pa i danas koriste u cijelome svijetu. Obogatio sam, džaba, kada sve mi je to ništa, jedina moja želja jeste da ponovo kroči na svoje noge. Uzvišeni Allah subhanahu teala spominje ili govori zbog čega daje smrt, odnosno zbog čega daje bolest. Zašto insan treba i kako insan bi trebao da razmišlja kad je bolest u pitanju. Kaže uzvišeni Allah subhanahu teala, قُلْ لَيُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا. Reci, čovjek musliman, ovaj ajet bi trebao uvijek da ispred njega. Vjerujte, kad bi istinski, iskreno živeli svojim kuranskim ajetom, mi bi u svemu i uvijek bili pobednici. Mi bi u svemu i uvijek bili pobednici. Nikad ne bi klonuo, nikad ne bi posustao, nikad te ne bi bilo strah ni od čega na svijetu svijetno. Pa ste imali ovaj urođeni strah. Prije sam vam pričao, bilo me strah od kuća, kad smo jurili tamo. Znači, to je neki urođeni strah koji čovjek ima do jedne određene mjere. Međutim, to nije strah od koje ti ne možeš da živiš. Imaju ljudi strah, ne možeš da živi. Pazite, javljuju mi se, kaže, ne smije da zaspe osoba, velika, punoletna, nikad ne smije da zaspe, što padne mrak, kaže, ona više ne smije da spava, mora da je budna. Kaže, ima osjećaj, neko će da ovdje napadne, da uništi, da ubije, da... I kaže, čeka dok se ne razdani i dok ne ugrije sunce. Kada ugrije sunce, ta osoba spava, noću ne smije da spava. E, to je taj neprirodni strah. To je taj neprirodni strah. Javljaju se ljudi, kaže, non stop imam osjećaj, nešto se mi loše dogodi i ja, kaže, ne smijem da pomerim, ja sam svezan za kuću, ne smijem da izađem. To je neprirodni strah, taj nije dozvoljen strah da postoji. Taj strah šerijatski nije dozvoljen. Zbog čega? Pa staje od Kur'ana, "Ulej yusibena illa ma kataballahu lana." Reci, neće nas pogoditi ništa
osim onoga što nam je Allah propisao. E zato vidite, muslimani su po pravilu uvijek, po pravilu kaže muslimani, ovo dobri muslimani, uvijek bili najhrabri na svijetu. Muslimani su uvijek bili šta? Spremni i nije ih bilo strah nikoga i ničega na svijetu. Zbog čega? Zbog ovog kuranskog ajeta, reci neće nas ništa pogoditi što mi je propisano. Ako mi je propisana smrt, dovoljno je primjer, eto, muftije Zukorlić. Pazite, jedan detalj, jedan od njegovih telohranitelja, 100 puta mi je pričao, kaže, brate, mi 1000 puta kad krenemo na put, imamo šanse da napravimo udes. To su, kaže, svaki čas su hvala za tren, za tren, za tren, za tren. Jer su vozili dosta brzo, išli mnogo brzo. I kaže, svaki put krene na put, po 5-6 puta, rizična situacija, smrt, smrt. Kaže, Allah, ne dade smrt, u kancelariju uđi preseli. E šta ovo znači? Kule yusibena illa ma kataba Allahu lana, da su padale granate, da je padalo kamenje sa neba, da se ruši što se ruši, nema smrti dok Allah ne odredi ili ti dođe. Gdje ti doći, kaže Allah spantara? Krijte se, radite što hoćete, bez što smrti. Ali smrt će vam doći, pa makar bili u velikim vašim utvrđenjima, u zgradama, u palatama. Krijte se. Čuli ste oni tamo prave neke one kapsule da se sklone od smaka svijeta, kad bude smak svijeta, da se skloni u onoj kapsuli kod nebe, tamo neka toliko jaka metalna kapsula, ne može ništa da se dogodi, ne može. Ono će tu da mu se dogodi. Kaže, najbogatiji čovjek na svijetu, znate gdje je preselio taj najbogatiji čovjek na svijetu, čito sam do skoro, ušao, taj najbogatiji čovjek u svijetu, ušao u svoj sef. I kako je ušao u sef da gleda to bogatstvo, zlato i srebro, vrata mu se zatvorila. I niko nije imao da mu otvori ta vrata i kada tu je crko umro, hoćete, nije bio muslim. Eto gdje, pored toga toliko bogatstva, milione s njima zajedno, milijarde tu pored njih, ne jede se ni papir, ni zlato, ništa, i tu mu je smrt došla, tu mu je, tu ga je našao Melekul Meut, on stiže svugdje. I oni misle, on neće stići u toj kapsuli. Vjerujte, on će stići i u toj kapsuli. Zato kažem, insan koji shvati ovaj kuranski ajet bit će najhrabri. Prozivali su me zbog ovog kuranskog ajeta kad sam govorio o koroni, tako kad je bilo u ovoj donjoj džamiji, baš to isto bilo ovo predavanje, nešto tako, i kuranski ajet naiđe ovaj, reci, neće da siđe, ja kažem, muslimani imaju lijek za koronu, kaže, koji je lijek tamo, ne znam, na pink, na neku, rekao, lijek je da se ne boje smrti, da se ne boje bolesti. Allah daje smrt, daje zdravlje, daje bolest, to je Allahovo spontano djelo i nemoj da se boji niko, i to je lijek za sve. Kad nemaš straha, inšala, ti si uvijek, uvijek u plusu. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. opisuje kakvo je stanje vjernika šta god da ga pogodi na svijetu. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. pravog vjernika neće pogoditi ni tuga, ni žalost, niti bilo koje drugo iskušenje, niti bilo da ga, što kažu, trn jedan ubode, a da mu Allah sa tim neće obrisat po jedan grije i da mu Allah subhanahu wa ta'ala sa tim neće podići nagradu ili deređu kod njega. Pazite, sve na svijetu što te pogodi, osloni se na Allaha subhanahu wa ta'ala, imaš samo plus, nikako nemaš, nikako kod Boga inšala nemaš minus. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad je u pitanju bolesti, govorimo o bolesti, da se čovjek spremi za bolest, kaže Allahov poslanik, neće Allah prestati da iskušava svoga dobroga roba. Allahov robe, ako imaš iskušenja, vrati se Allahu i zanijeti li to iskušenje bude radi Allaha. Da ti to bude radi Allaha, Allah ti iskušava, nemoj da bežiš od Allaha. Pa dvoriš, teško da se meni, šta mene vobi, što mene oboli, teško da se vam... Lako, sabori, presabori. Strpi se, kaže, insan na svijetu nema šta ne može da pretrpi. Kad Allah mu da sabora, a ako ga Allah ostavi bez podrške, ubiće ga mušica. Mušica će ga ubiti. Allah je neke, što kažu zulumčare, nevjernike, slao mušice, pa su i mušicu ubijani. Samo su daj na Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahov poslanik, neće Allah prestati da iskušava svoga dobroga roba, sve dok ne i posljednji grijeh ne bude imao, pa onda da ga uvede čisto u dženet. Čovjeka zna da mu svaka bolest briše grijeh, da ga svaka bolest čisti kod Allaha subhanahu wa ta'ala, mnogo lakše će podnijeti bilo koju bolest na svijetu. A kad je nespreman i nesvjestan za to, onda normalno će mu biti mnogo, mnogo teže. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Kome Allah želi dobro, on ubrza probleme i iskušenje na ovome svijetu. Subhanallah. Ubrzati problemi, iskušenje na ovome svijetu. A kome želi loše, kaže, on mu zbog grijeha odlaže, dok ne dođe sudnji dan, pa ga baci u džehennem. Dok ne dođe sudnji dan, pa ga onda baci u džehennem.
Allah voli, kaže, stavi ga na iskušenje, da ga ispituje. To kaže Allah poslanik, najviše iskušenje imaju poslanici. Pa ga pita, a posle toga, kaže, oni dobri Allahovi robovi, pa sve oni tamo koji su dalje i dalje. Pa ste poslanici, najviša iskušenja. I kaže Allah poslanik Muhammed sa svem, doista je ovaj dunjaluk zatvor za vjernike. A džennet za nevjernike. Stoji da je Ibn Hajar al-Askalanija vidio da je Jevrej. Kaže, Ibn Hajar bio kadija u Egiptu. Kadija za tebo, ti su kadija, kaže, uvijek nosili posebne ogrtače, bogate ogrtače, da se prepoznaje da je kadija. I kaže, vidi ga ovaj Jevrej i hoće da ga nešto sad ponizi Ibn Hajara. I kaže, o šejh, vi govorite, muslimani, da je ovaj svijet za vas kazna, a za nas džennet. A vidiš li kako si ti lijepo sređen do teran kod da si u džennetu, a ja pogleda kako se mučim 100 puta kod da sam u džennetu. Kaže mu on, i pored toga što vidiš, šta ja imam ovdje, šta ti imaš ovdje, na onome svijetu, ovo kad uđem u džennet, ovo će mi ništa biti, muk, samo ovo sad što imam ovdje. A tebi ovo sad što imaš, to će ti biti zlatno kad ti sprži džennet. To će ti biti šećer i šerbe, to što iđu kod nas. Kaže, pa se okrenu ovaj Jevrej, pa se okrenu ovaj Jevrej i ode. Šta je na prvom mjestu čovjeku da zna? Da Allah hoće sa tim, sa bolestima koje mu daje, da ga pripremi, da mu očisti, znači, dušu, da ga spusti, da ga ne jede oholost. Jer prije smo spomenuli, čovjek kad je zdrav, ponese se. Čovjek kad je zdrav, ponese, pa mu Allah da u datim trenucima da vidi kako je onim bolestima i da se osjeća sa bolestima. Druga stvar, šta nam je bitno kad je u pitanju bolest, da mnogo trpimo i da budemo strpljivi i da podnosimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Treća stvar, da zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala na tome što nas je iskušio, što nam je dao to iskušenje. Ako budemo zahvalni, kaže Allah će nam povećava dobro, davat će nam nagradu, a ne budemo zahvalni, izgubit ćemo sve i ništa nećemo opet imati. Čovjek mora da bude zadovoljan Allahovom odredbom. Moramo da budemo zatučeni, smije da se znači, poigra s tim. Ja ejetuhen nefsul mutmainne. O dušo smirena, vrati se svome gospodaru zadovoljna. Pa sve kuranski ajet. Kaže imam mufesira koji su protumačili ovaj kuranski ajet. Duša koja nije zadovoljna nema i dženeta. Ako nije zadovoljna Allahovom odredbom. Ja ejetuhen nefsul mutmainne. Irđi'i ila rabbiki radijatan mardija. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli dženeti. O dušo smirena, vrati se svome gospodaru zadovoljna. I on tobom zadovoljan. Znači, zadovoljan Allahom, zadovoljan vjerom, zadovoljan iskušenjima, zadovoljan sa svim Allahovim odredbama. I on tobom će tad biti zadovoljan i uđi među robove moje i uđi u džennet moj. Ne mora, kaže, ako nije dušo zadovoljan, kako će reći, o dušo nezadovoljna, uđi u džennet. Kako će nezadovoljan dušo uđi u džennet? Kaže, uslov da bi se ušlo u džennet jeste da budeš zadovoljan. Da budeš zadovoljan i zadovoljna Allahovom vjerom na prvom mjestu. Pa sve što je Allah propisao, alhamdulillah, ljudi mi kaže, da nije propisano 5 namaza, nego da je 3. Nisi zadovoljan. Nemo što da dođuješ. Da je, ne znam ti, propisano da se daje malo manje zekijata, da se ne daje velik. Nemo što da radiš. Da se malo postijalo samo 5-6 dana, da nije baš mjesec dana. Nezadovoljan. Da nije spomenuto više ženstvo, nego da to više se ne spominje, vi muškarci da to više ne pominje, nezadovoljno. Nego opušteno. Zadovoljni smo sa ovom odredbom. Gospodaru, nekad ne možemo, što kažu, ali smo zadovoljni. I nemamo prigovor na tvoje odredbe koje si odredio. Kaže Alija radijallahu anhu, spominje. Ako budeš zadovoljan Allahovom odredbom, preko tvojih leđa proći će ono što je Allah odredio da se dogodi. I imat ćeš nagradu za to. Ne budeš li zadovoljan Allahovom odredbom, preko tvojih leđa, pleći, hoćete, kaže, proći će ono što je Allah odredio. Ne možda promijeniš ponovo, bio ti zadovoljan, nezadovoljan, Allah odredba mora sprovede. Kaže, to će dogodi. Imat ćeš kaznu. Subhanallah, šta mogu da uradim? Samo da dobijam kaznu, ako sam nezadovoljan, ništa drugo ne uradim. Samo kaznu mogu kod Allaha spantara da zaslužim. Kaže, dova. U bolestima je mnogo bitna dova, da što je bolestan. Nemojte da dozvolite, subhanallah, ima i ovo, mi se pominju sam šanci. Kaže, toliko čovjek zaboravi da dovi Allahu spantara, da mu Allah tad pošalje iskušenje bolesti, da bi čuo njegov glas kako ga doziva rob. Nemojte da dozvolimo.
da se sećamo Allaha samo kad smo bolesni, samo u problemima, pa da nam Allah šale bolest i probleme da bi mi njega dozivali tako. Mi ne uživamo u dovi. Pa ste kamo sreće da čovjek se osami pa da uči dovu. Pa da spominje sve što mu treba. Ne treba samo, isto kažu ono, samo da misliš ono, da spominjem što mi treba. Ja rekao da spominjem što mi treba. Nego da uživaš u dovi. Kaže, ima dova koja se zove dova uživanja, hvaljenja Allaha subhanahu wa ta'ala. Spominješ da hvališ Allah. Ima dova da tražiš da Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa te zajedničke dove, nije zabranjeno, jedna i druga. Ali kažem, neka čovjek kaže imam svega, alhamdulillah, ne znam više zašto molim, ali molim Allaha i dalje, uživam u tome. Spominjem, hvalim Allaha, zahvaljujem mu se na onome što mi je dao. Ne treba čovjek da čeka da ga pogodi iskušenje, pa tek onda da se seti Allah subhanahu wa ta'ala. Vi znate da je jedan neiskušeni poslanika bio Ejub, iako stoji u knjigama da je naš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preživeo iskušenja koja nije preživeo niko. Pa spomeni isto za Ibrahima alejhi selam, da je njegovo veliko iskušenje kad mu je bilo naređeno za kolje sini i tako dalje, da ne spominjemo znači sve te stvari. Ibn Tejmija kaže musibet ili bolest koja te približava Allahu bolja je nego radost i bogatstvo koje te udaljava od Allaha subhanahu wa ta'ala. To treba čovjek da kaže. Ako me ovo približava Allahu, ja sam uspio. Ako me ne približava, nema od toga znači ništa. Insan treba uvijek da vidi da ima gore. Nikad nemoj da govoriš meni najgore. Može Allah da ti iskuša sa nečim još što je gore. Kaže, meni nema gore, otkazao mi bubre. Može ti Allah da ti otkaže i drugi. Može Allah da ti otkažu oči, da izgubiš vid. Može Allah da ti kaže, da ti otkažu noge. Pa da ne možeš posle da odiš, nego morate nositi dok upatna ne uzubila. Može Allah da nema neko da kaže, nema ništa gore nego što mene pogodilo. Ima uvijek gore. I uvijek moli Allah, Allahu dragi, sačuvaj me onoga što ne mogu da podnesem. Allahu dragi, sačuvaj me onih iskušenja koja ne mogu da podnesem. Pa da se Omerova dova, kada što ide Omer molio, Gospodaru, ja ne tražim da mi olakšaš teret koji si mi dao, nego ojačaj mi kičmu da mogu da nosim ovaj teret. Pa neki kažu ne ispravno da ne prenosi od umera, neki kažu prenosi od umera. Kaže, ojačaj mi kičmu da mogu da ponesem ovaj teret. To ti je ono, Gospodaru, dao si mi iskušenje, ali nemoj mi dat ono koje ne mogu da podnesem. Nego ovo, alhamdulillah, zahvaljujem ti se, izliječi me, normalno treba čovjek da moli da ovo izalijek, nije zabranjeno. Jer Ejub, alejhiselam, govorio je, Gospodaru, mene je pogodilo to i to, a ti si najmilostiviji, iako direktno ne stoji u Koran, da rekao, izliječi me, Gospodar, ali mu spominje milost Allahu subhanahu wa ta'ala, iz tog lijepog poslaničkog obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže, ti si, Gospodaru, najmilostiviji, ako kažeš milost, znači smiluj mi se, Gospodaru, smiluj mi se, podari mi, da izađe mi situacije u kojoj sam se našao. Allahu poslanik Muhammed s.a.v. kaže, kad vidite iskušanog čovjeka, kad vidite da je neko iskušan s djetetom, iskušan umom, ima bolest, ima, nemojte se podsmijavati, nego recite, ili kaže, selu Allah el afije, molite Allaha za afijet, za zdravlje, za spas, da vas sačuva, da vam ne da isto ono što je dao njima. Zato mi treba da molimo Allaha spandara da nas sačuva, znači ti iskušenja, molimo Allaha spandara da pomogni, da olakša svima onima koji imaju svijest i bore se da se ta djeca, što kažu, uvrste u našu zajednicu, u korisne članove zajednice. Toliko za noćas, molim Allaha spandara da vas obilato nagradi za ovaj sabor koji ste imali noćas sa mnom. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijeh i da nas vede u dženet. Amin ya rabbel alamin. Allah dao svako dobro. A sad ko ima vremena ne žuri da vidimo taj beričet.